Tajna Rubikove kockice. Kako riješiti kockicu kada je stvarno rasturena, ajde da kažemo. Evo vidite. Znači, niko sa nikim. Dobili smo je od nekoga ko je to tako dobro uradio. Dakle, rasturio. Na nama je da je isto tako dobro složimo natrag. Dakle, za što manji broj poteza. Budući kad saznamo da postoji nekoliko hiljada triliona poteza u kombinaciji za rješavanje kockice, onda je pravo čudo pronaći tih nekih 10-12 poteza. Recimo u 11 ili 12 je moguće riješiti ovakvu kockicu. To je onda pravo čudo. Evo, hajde da pokušamo. Evo, možemo brojiti poteze dok rješavamo. Znači, da vidimo gdje bi bilo najbolje da počnemo. Ajmo ovdje. Znači, 1, 2, 3. To su 3 poteza do sada. 4. Evo, 4 poteza. Ajmo dalje. 1, 2, 1, 2, 3. To znači 4 i 3, 7 poteza do sada. Idemo dalje. Idemo dalje. Crvena. Crvena, gdje nam je crvena? Evo ovdje. Evo, crvena. To je 8, 9 poteza do sada. Evo šta bi ovdje bilo dobro. 10 poteza. I 11 poteza. I imamo riješenu kockicu.